uskačeš li u ulogu spasioca, čim ti neko iznese svoj problem, ti automatski imaš rešenje. I odmah ga izneseš i tačno znaš šta ta treba, osoba treba da kaže ili šta treba da uradi da bi riješila svoj problem. A da li znaš da na taj način štetiš drugoj osobi? Zato što je onemogućavaš da sama dođe do svog rešenja. Jer će na putu traženja tog rešenja ona sama da se razvija i sama da se osposobi da rješava svoje probleme. Ovako joj to oduzimaš. I umjesto da joj pomogneš, oduzimaš joj moć. Međutim, uloga spasioce je mehanizam koji smo mi najčešće gledali prvo u svojoj porodici, a onda potpuno nesvjesno preuzeli. još jedna važna stvar, klackanje između spasioce i žrtve je veoma lako. I onaj koji je u jednom trenutku spasilac, u drugom trenutku bude žrtva kad shvati da se njegove želje i njegove potrebe ne poštuju da on i nije toliko važan. Umjesto spasioca, ajde za početak da pokušaš da razmišljaš kako bi se ponašala da si jednak u odnosu sa drugom osobom. Da možeš da pokažaš empatiju kada ona prolazi kroz neke teške trenutke, ali da joj dozvoliš i da vjeruješ u nju da će ona da se izbori sa izazovom koji joj stoji na putu i da riješi problem koji ima. Ako ti za ovo treba moja pomoć, kontaktiraj me putem maila. Vidimo se!